Pjevačica Rada Manojlović otkrila je ekskluzivu da nosi babske čarape. Ali one babske čarape nosim uredno i ne skidam ih nikad spavam. Ali šta treba da uradi da bi bila kao njene koleginice? Hajde Radmila, budi malo i ti kod druge žene, budi malo ko pevačica, stavi neko perje. Ekskluziv je posjetio glumce, poslije predstavi zabilježio divan odnos između Branislava Lečića i Danice Maksimović. Ja za kopča mrešiš u snagaljini. Ja sam taj koji to, znači udaram završnu crtu, sad si spreman. Muzičar Blake Shelton proglašen za najseksapilnijeg muškarca na svijetu. Ekskluziv danas u 18.